Dobroveče, gledate vesti televizije B92. Ja sam Milica Janković, a ovo su najvažnije vesti. Ruski PVO sistemi uništili su dve ukrajinske protivbrodske rakete Neptun iznad Crnog mora kod obale Krima, saopštilo je Rusko ministarstvo odbrane. Prethodno je ruski gubernator Sevastopolja Mihajl Razvožajev saopštio da je protivvazduhoplovna odbrana iznad severnog pristaništa oborila dva vazdušna cilja. Ukrajinski predsjednik Volodimir Zelenski tvrdi da Rusija pokušava da destabilizuje situaciju u Ukrajini izazivanjem haosa unutar zemlje. Prema njegovim rečima, Rusija priprema operaciju pod nazivom Majdan 3 sa ciljem da izazove državni udar u Ukrajini. Termin Majdan po centralnom trgu u Kijevu odnosi se na niz protesta koji su se desili u Ukrajini 2013. i 2014. godine i koji su doveli do promene vlasti i svrgavanja proruskog bivšeg predsjednika Viktora Janukovića. Suočeni sa stalnom pretnjom od ruskih vazdušnih udara, zvaničnici u oblasti Harkov na istoku Ukrajine počeli su da grade utvrđene podzemne škole koje će deci omogućiti bezbedan povratak na nastavu dok se sukob sa Moskvom nastavlja. Dve škole od kojih svaka može da primi do 500 osoba trenutno su u izgradnji i moći će da izdrže direktne napade, izjavio je glavni regionalni arhitekta Anton Korotkovskih. Finska šalje Ukrajini 20. paket vojne pomoći vredan oko 100 miliona evra, a Holandija najavljuje 2 milijarde naredne godine. Nastavljeni su ruski napadi na Nikolajevo, Odesu, Žitomir i Hmeljnicki. Ruske snage su lansirale i nekoliko raketa S-300 u pravcu Donjecka. Pogođena su skladišta naoružanja, vojne opreme i goriva, aerodromska infrastruktura i centar za obuku snajperista i inženjerijskog osoblja Ukrajine. Najmanje tri osobe su poginule, a šest je povređeno u ruskom napadu na Hersonsku oblast. Meštani otklanjaju posledice granatiranja. Sva stakla su polomljena, oštećeni su mikrovna kuća i garaža i letnja kuhinja. Ukrajinski predsednik tvrdi da Rusija pokušava da destabilizuje situaciju u Ukrajini izazivanjem haosa u zemlji. Kaže da Rusija priprema operaciju Majdan 3 sa ciljem da izazove državni udar. Našoj obaveštajnoj službi su informacije stigle i od naših partnera. Pre svega želim da zahvalim našim braniocima neba koji su svake noći i svakog dana na borbenim položajima. Noće smo oborili 16 šahjeda. Gotovo 20.000 Ukrajinaca ilegalno je napustilo zemlju od početka rata kako bi izbjegli mobilizaciju. Još toliko je pokušalo, navodi BBC. Zaustavila ih je granična policija. Preti im kazna do 8 godina zatvora. Popodne je poslednji autobus za Helsinki napustio Sankt Peterburg. Od ponoći Finska zatvara 4 od 9 graničnih prelaza sa Rusijom. Generalni sekretar NATO-a Jens Stoltenberg izjavio je da Rusija planira novi rat i da je situacija na frontu u Ukrajini teža od očekivane. Stoltenberg je naveo da je Rusija pokušala da pokrene ofanzivne operacije oko ukrajinskih gradova poput Avdejevke. To je argument za veću podršku Ukrajini, jer ne možemo dozvoliti da pobedi ruski predsjednik Vladimir Putin, poručuje Stoltenberg. Sud u Sankt Peterburgu osudio je rusku umetnicu Aleksandru Skočilenko na 7 godina zatvora zbog svesnog širenja lažnih vesti o ponašanju ruskih vojnika u Ukrajini. Uzbuna za vazdušnu opasnost objavljena je u više oblasti Ukrajine. Generalni sekretar NATO-a izjavio je da Rusija planira novi rat i da je situacija na frontu u Ukrajini teža od očekivane. Ukrajinski predsednik kaže da su isporuke ključnih artiljerijskih granata njegovoj zemlji smanjene nakon početka rata između Izraela i Hamasa. Žestoke borbe vode se na nekoliko linija fronta u Ukrajini. Ruska vojska intenzivirala je vazdušne napade na više ukrajinskih oblasti, a borbe se vode u Crnom moru. Sjedinjene Američke Države obećale su nov paket pomoći vrednosti od 500 miliona dolara. Ruski dronovi Šahed tokom noći napali su nekoliko oblasti Ukrajine. Uništena je kritična infrastruktura, gađan je Nikolajevo, Odesa, Žitomir i Hmeljnicki. Takođe, u napadu na Hersonsku oblast stradala je jedna osoba, a najmanje četvoro ljudi je teško povređeno. Ukrajinski zvaničnici tvrde da su ruske snage lansirali nekoliko protivvazdušnih vođenih raketa S-300 u pravcu Donjecka. Međutim, kako navode, ukrajinska vojska izvela je seriju uspešnih operacija na istočnoj obali reke Dnjepar u okupiranoj Hersonskoj oblasti i tu uspostavila nekoliko mostobrana.
Borbe se vode i iznad Crnog mora. Ruski zvaničnici tvrde da su uništene dve protivbrodne rakete Neptun, te da je zaustavljen pokušaj, kako tvrde, kijevskog režima da izvede teroristički napad. Istovremeno, podrška Zapada i dalje na strani Ukrajine. Tu zemlju posetio je šef britanske diplomatije David Cameron i obećao stalnu vojnu podršku i preusmeravanje fokusa na Ukrajinu dok se sukob nastavlja na Bliskom istoku. Nastavit ćemo da vam pružamo moralnu, diplomatsku, ekonomsku, ali pre svega vojnu podršku. Ona vam je najpotrebnija i to ne samo ove, već i sledeće godine. I zato je zaista važno da čujemo šta je najpotrebnije, kako možemo da radimo zajedno i kako možemo da uspostavimo pravu komunikaciju sa svim našim prijateljima i saveznicima, kako bismo bili sigurni da je pažnja ovde u Ukrajini. Zelenski je zahvalio britanskom ministru na poseti i svemu što ta zemlja čini za Ukrajinu u trenutku kada se vodi rat i u Izraelu. Svet nije toliko fokusiran na situaciju na bojnom polju u Ukrajini i ova podela fokusiranosti zaista nije od pomoći. Zato smo posebno zahvalni što je Velika Britanija uvek podržavala Ukrajinu i što će nastaviti to da čini. Sjedinjene Američke Države će nastaviti da jačaju stabilnost ukrajinskog energetskog sistema koji je pod pretnjom ruskih udara i planiraju da za to izdvoje još 500 miliona dolara, saopšteno je iz te zemlje.